Ramazanski turnir u malom futbalu ove godine nije okupio toliko ekipa kao nekih ranijih, ali se tokom prethodnih 25 dana imalo šta videti na travnatom terenu Novopazarskog sportsko-rekreativnog centra. Poslednje večeri odigrana su još 4 finala. Ekipa Black Glass osvojila je 27. ramazanski turnir u malom futbolu u konkurenciji seniora, pobedivši u finalu sastav građevinskog preduzeća Đondić sa 4-2. Finalnu utakmicu obeležili su golman Admir Mujović, Edin Ličina i Ado Đerlek iz Black Glassa, koji su tim redosledom proglašeni za najboljeg golmana, strelca i igrača na ramazanskom turniru. Treće mesto na seniorskom takmičenju pripalo ekipi tu iz Čaršije. Osim pobedničkog pehara i zlatnih medalja, predviđeno je da šampionski sastav dobije i novčanu nagradu od firme Ikan Company, koja je bila generalni sponsor turnira. Alk Company slavio je u konkurenciji kadeta posle pobede nad Marketom Avdović u finalu sa 2-0, dok je treća Toskana. Iz Alk Kompanije stižu i najbolji golman, strelac i igrač u uzrastu kadeta, a to su Denis Krasić, Hamza Nailović i Vahid Zimonjić. U pionirskom finalu ND 2011 ostvario je trijumf od 3-1 protiv Novog Pazara 2002, a na trećoj poziciji završio je Alk Company. Aldin Tutić i Strahinja Krasmanović iz najboljeg pionirskog kolektiva su prvi golman i strelac, dok je Almir Brunčević izabran za igrača turnira. Iako je gubio na poluvremenu, ND 2011 Elektroenđe je u finalnom meču kod Petlića pobedio Novi Pazar 2004 sa 2-1, a u duelu za treće mesto Ribariće je boljim izvođenjem penala sa 2-1 posle 1-1 u regularnom toku nadigralo ND 2011 kroz 2005. Najbolji golman i strelac u kategoriji Petlića su članovi šampionskog sastava Amar Zornić i Đanis Mulić, dok je najbolji igrač čuvar mreže Novog Pazara 2004 Merdan Ganić. Omladinci Ciciban i Poletarci ranije su završili svoje takmičenja na 27. ramazanskom turniru u malom fudbalu, a poslednje večeri nagrađeni su laureati. Među samo dve omladinske ekipe slavio je Autoservis Fare ispred Bojsa. Hamza Bošnjak iz Bojsa je najbolji golman, dok je Đeni Salković iz pobedničkog tima prvi strelac i igrač. Pazar Juniors 1 triumfovao je u uzrastu Cicibana, drugi je bio Pazar Juniors 2, a treći ND 2011. Umer Ibrić i Đeni Stotić iz kluba Pazar Juniors 1 izabrani su za najbolje golmana i strelca, dok je prvi igrač takmičenja član tima ND 2011 Samin Jusufović. Kod Poletaraca najbolji je bio Pazar Juniors 3 ispred ekipe ND 2011 i tima Nacional Kadiluk na trećoj poziciji. U toj konkurenciji prvi strelac je Hamza Doljanac iz drugoplasiranog sastava ND 2011, a Adi Lalić i Tarik Avdović iz Pazar Juniorsa 1 su najbolji golman i igrač.